Osim predstavljanja novih kolekcija najistaknutijih srpskih dizajnera, Nacionalnu nedelju mode obeležili su i brojni gosti iz inostranstva. I ovoga puta srpskoj publici svoje nove modele prezentovao je umetnički direktor dva najveća sajma mode u Evropi, u Parizu i Berlinu, oficijelni član Federacije visoke mode Francuske, Emeric François. Prva tri dana revije su održavane u Kongresnom centru Master Novosadskog sajma. 6. i 7. maja ovaj modni festival preselio se u čarobni prostor Dvorca Ećeg. Revija mode završena je sinoć postavkom srpskih dizajnera koja je bazirana na tradiciji naše zemlje i kulturnom nasljeđu. Ovo je ujedno i najava projekta Retro Innovation koji je podrška srpske i kineske vlade. Cilj je sačuvati nematerijalnu kulturnu baštinu, promovisati kreativne kulture zemalja kroz dizajn najboljih kreatora iz Azije, centralne i istočne Evrope.